Kao prvo, želim još jednom da se u ime delegacije Bosne i Hercegovine zahvalim organizatoru na pozivu i mogućnosti da prezentiramo obrazovanje odraslih u Bosni i Hercegovini. Kao što je već rečeno u najavi, ja ću prezentirati dio koji se odnosi na Federaciju Bosne i Hercegovine, dok će kolega Aleksandar da prezentira dio koji se odnosi na Republiku Srpsku. Prethodno je kolega Siniša već spomenuo da mi, nažalost, imamo takvo uređenje države koje nam dosta formalno komplicira stvari i otežava nam donošenje i usvajanje zakona. Stoga, za početak možda da krenemo s nekim statističkim općim podacima, kao što je broj stanovnika koji je negdje oko 3,5 miliona, znači od toga je broj elementarno nepismenih nekih 2,82%, dok oni koji imaju nepotpuno osnovno obrazovanje je 9,17%. Oni koji još uvijek nisu stekli osnovno je 21,45%, srednje 51,05% i osnovno obrazovanje je samo 9,56%. Nažalost, najveći postotak je kod digitalne nepismenosti stanovništva koji iznosi 62,54%. Strani jezici, tu tek nemamo nikakve povratne informacije, a vidjeli ste u prethodnoj prezentaciji da je inače najveći interes kod izučavanja stranih jezika. Dalje, spomenuli smo već da je ustrojstvo same države vrlo komplicirano. S jedne strane imamo Federaciju Bosne i Hercegovine, s druge strane Republiku Srpsku i Brčko distrikt. Sama federacija je dalje koncipirana na 10 kantona, dakle prvi Unsko-Sanski, zatim Srednjobosanski, Sarajevski kanton, Posavski kanton, kanton 10, Hercegovačko-Neretvanski kanton, Zeničko-Dobojski, Bosansko-Podrinjski kanton Goražde, Tuzlanski kanton i Zapadno-Hercegovački kanton. Dakle, vidite da je to zaista jedna decentralizirano uređenje koje zaista otežava usvajanje i donošenje zakona i propisa. Kad bismo uporedili, recimo, Bosnu i Hercegovinu sa New Yorkom, koji ima skoro pa 2 puta više, odnosno više nego 2 puta veći broj stanovnika, ali zato ima samo jednog gradonačelnika, 5 pomoćnika gradonačelnika i 51 vijećnika. U Bosni i Hercegovini je to totalno suprotna stvar. Mi, nažalost, imamo 3 člana predsjedništva, pored toga 42 poslanika u parlamentu Bosne i Hercegovine, zatim 98 poslanika u federalnom, znači parlamentu, 83 poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske, 15 poslanika u Domu naroda Bosne i Hercegovine, 58 poslanika u Domu naroda Federacije Bosne i Hercegovine. Dakle, 14 vlada, 168 ministara, 131 načelnika, 10 gradonačelnika i 3136 vijećnika. S obzirom da su ovo donosioci odluka i oni koji usvajaju zakone i propise, onda možda sad možete da pretpostavite kako je zaista teško, čak i ono što je zaista neophodno i bitno da se usvoji i da se počne primjenjivati. Mislim, prosto poređenja radi, ovo je onako nekakav slikovit prikaz kako je to ustrojstvo Bosne i Hercegovine, tako da, eto, prosto imate jednu predstavu. Kada je u pitanju finansiranje obrazovanja u Bosni i Hercegovini, od cjelokupnog BDP-a u Federaciji Bosne i Hercegovine se izdvaja 6%, na nivou Republike Srpske je to 4%, a u Brčko distriktu 11,2%. Ono što je nama bitno jeste pitanje finansiranja obrazovanja odraslih. Nažalost, samo je osnovno obrazovanje odraslih besplatno u svim javnim ustanovama koje izvode programe obrazovanja odraslih, dok je za sticanje srednjeg obrazovanja predviđeno da to sami polaznici finansiraju i to je zaista još jedna dodatna i otežavajuća okolnost. Ono što je također važno jeste da su usvojeni određeni dokumenti na nivou Bosne i Hercegovine u oblasti obrazovanja odraslih, prvenstveno znači principi i standardi u oblasti obrazovanja odraslih u Bosni i Hercegovini i strateška platforma razvoja obrazovanja odraslih u kontekstu cjeloživotnog učenja u Bosni i Hercegovini za period od 2014. do 2020. Dakle, Vijeće ministara Bosne i Hercegovine je 2014. godine usvojilo
dokument Principi i standardi u oblasti obrazovanja odraslih u Bosni i Hercegovini, koji zapravo predstavlja pravnu osnovu za djelovanje obrazovnih i drugih vlasti, dakle odgovornih organa, institucija, organizacija i pojedinaca na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini. Ovaj dokument predstavlja dogovoreni okvir u kome nadležne obrazovne i druge vlasti u Bosni i Hercegovini, dakle postupajući u skladu sa svojim ustavnim ili zakonskim nadležnostima, razvijaju, implementiraju i koordiniraju politike i zakonodavstvo u vezi sa obrazovanjem odraslih u cijeloj Bosni i Hercegovini. Dakle, one imaju obavezu da prate i procjenjuju, razmatraju stanje u ovoj oblasti, te dogovaraju, predlažu i poduzimaju mjere za njegovo unapređenje. Znači, pored ovog dokumenta u oktobru 2014. godine Vijeće ministara je usvojilo još jedan vrlo važan i relevantan dokument. Dakle, radi se o dokumentu Strateška platforma razvoja obrazovanja odraslih u kontekstu cjeloživotnog učenja u Bosni i Hercegovini za već pomenuti period, znači od 2014. do 2020. I ovaj dokument također predstavlja pravni okvir i osnov za djelovanje i saradnju nadležnih organa i institucija u Bosni i Hercegovini, naročito na planu usvajanja i pune implementacije neophodnih strateških i drugih dokumenata i u vezi sa obrazovanjem odraslih, da bi se osigurala usaglašenost i usklađenost zakona o obrazovanju odraslih na nižim nivoima koje su, znači, obrazovnih vlasti, znači gdje su već administrativne jedinice usvojile zakone koji su, znači, u vrijeme usvajanja ovog dokumenta, one su imale obavezu da svoje usvojene zakone u roku od godine dana usklade sa ovim dokumentom. Znači, to su prvenstveno Republika Srpska i Unsko-Sanski kanton koji su prvi usvojili zakon o obrazovanju odraslih. Znači, u toku su i izmjene ovog zakona, tako da u međuvremenu su većina ostalih kantona također je usvojila zakon o obrazovanju odraslih, osim Bosanskog kantona za kojeg očekujemo da će do kraja tekuće godine isti usvojiti. Ono što je također važno kod obrazovanja odraslih u Bosni i Hercegovini jeste da vi vidite da prosto do 2009. godine nismo imali donesene zakone. Poslije toga značajnije aktivnosti su se počele dešavati od 2014. godine, te je do kraja 2017. doneseno neki 7 zakona, što je značajno uticalo na uređenje cjelokupnog sistema obrazovanja odraslih. Do kraja 2018. doneseni su zakoni, znači, o obrazovanju odraslih u svim administrativnim jedinicama, osim, kao što sam već rekla, u Bosanskom kantonu, gdje bi do kraja godine i to trebalo da se završi. Možda je poželjno istaći da je distrikt Brčko već 2009. imao prijedlog zakona o obrazovanju odraslih, međutim, zbog djelomično i političke situacije i ovakvog uređenja države, taj isti zakon je usvojen tek 2018. godine, nažalost. Dalje aktivnosti, znači, koje su u toku, koje se sprovode, jeste da u 4 kantona su doneseni javno važeći programi za andragošku obuku, koja je zakonski obavezna. Nju sprovodimo zajedno u saradnji sa DVV-om i agencijom APOSO. Znači, pokrenute su izmjene i dopune zakona u obrazovanju odraslih u nekoliko kantona, znači u onim administrativnim jedinicama koje još uvijek nisu uskladile svoje zakone. U fazi je, znači, kao što sam već spomenula, donošenje zakona u Bosanskom kantonu i vrši se harmonizacija propisa u oblasti obrazovanja odraslih svih administrativnih jedinica u Federaciji Bosne i Hercegovine, prvenstveno kroz rad radnih grupa formiranih na nivou federacije s ciljem da se sistem obrazovanja odraslih uredi radi uspostavljanja kontrole i praćenja cjelokupnog obrazovanja odraslih. Ono što je važno na kraju možda reći se da je zaista jedan kontinuirani rad svih administrativnih jedinica u cilju uspostavljanja što efikasnijeg sistema procesa, znači praćenja procesa obrazovanja odraslih. Mi smo, nažalost,
Moram to spomenuti, na Unsko-Sanskom kantonu imali jednu situaciju zloupotrebe gdje je došlo do izdavanja lažnih diploma. To je bila čitava jedna priča, možda ste i neki od vas upoznati s tom pričom, gdje je utvrđeno da je jedna organizacija koja je imala saglasnost za obrazovanje odraslih istu zloupotrijebila i obrazovala polaznike za programe za koje nije imala rješenje. Naravno, utvrđivanjem broja ilegalno izdanih diploma, znači koji nisu u skladu sa zakonom, ministarstvo iste poništilo i poduzete su mjere zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova kako bi nadležne osobe iz organizacije koja je sprovodila te programe odgovarale pred sudom. Nažalost, tu je najoštećenija strana i opet su polaznici koji će tek svoje prava moći tražiti putem suda. Ono što je fokus i Unsko-Sanskog kantona i još 3 kantona iz Bosne i Hercegovine, dakle Tuzlanskog, Sarajevskog i Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde, jeste da se uspostavi i kreira elektronska platforma koja bi radila monitoring obrazovanja odraslih, gdje bi u svakom momentu ministarstvo imalo pregled šta se dešava na terenu i šta organizacije koje imaju saglasnost, znači, za obrazovanje odraslih sprovodi. Tako da to je jedan od mehanizama praćenja i kontrole, to je isto u toku. Mi se nadamo da će to polučiti efekte u nekom narednom periodu i da će se ovakve situacije koje nažalost ne idu u prilog Bosni i Hercegovini, posebno ne kantonu iz kojeg ja dolazim, da se takve situacije više neće ponavljati. Nažalost, to se je desilo i iz toga izlazimo možda malo mudriji i pametniji jer smo ipak požurili sa usvajanjem zakona među prvim kantonima, ali s druge strane smo bili suočeni sa ovim izazovom za koji se nadam da ćemo ga uspješno prevazići. Ja vjerujem da i drugi kantoni imaju slične dileme i slične izazove, možda i susjedne države, ali svako od nas se time bavi na svoj način. Još jednom, nadam se da je ovo bio jedan pregledan prikaz obrazovanja odraslih u Bosni i Hercegovini. Zaista je puno činjenica, puno je zakonskih propisa, prvenstveno zbog samog ustrojstva države. Evo, na početku sam pokušala da to onako spustim koliko je to moguće, da vam je razumljivo, iako je poslije ručka ono nepopularno ovakve stvari prezentirati, jer smo svi onako malo i umorni. Ja se ipak nadam da ste mogli se postaviti u poziciju ministarstava koji djeluju na nivou Bosne i Hercegovine, koji zaista imaju težak zadatak kad je u pitanju usvajanje ovih zakona i implementacija. Prije nego što kolega Aleksandar preuzme, ja se stavljam na raspolaganje za sva moguća pitanja. Izvolite. Želim zahvaliti na ovoj prijedlog prezentaciji. Ja sam postaviti pitanje vezano za andragoške obuke, zapravo 3 pitanja u jedno. A to je trajanje samog programa, jedno, drugo, ko izvodi, odnosno ko je provajditelj tog programa i na kraju koji dokument polaznici dobiju po završetku programa. Hvala na ovo. Pa još uvijek su andragoške obuke nešto što mi tek realiziramo. Znači, ja vam zaista ne mogu odgovoriti na sva pitanja. Andragoške obuke sprovodimo u saradnji sa DVV-om i ovdje su kolege iza POS-a koji možda, evo, ako žele, mogu da se uključe. Ja ne mogu vam, nažalost, odgovoriti na to pitanje. Ne znam da li neko od kolega može. Samo da dopuni ili... Nemamo. Mislim, ja koliko znam i nemamo još uvijek to. Izvinite, ja mislim da oni rade po kurikulu globale, jer znam kako smo na skupovima da Emir Abudalića tome ključu da realizuju profesori sa Filozofskog fakulteta koje onda kaže, znači rade po... Da, po formalnom. Pa mislim da jest. Mislim da je to još sve u toku i da je upravo ta saradnja zajedno sa POS-om i DVV-om u tom smjeru. Tako da kolegica koja vodi taj dio poslova unutar ministarstva je vjerovatno ima više informacija. Ja, nažalost, ne mogu vam tu dati odgovor. Još pitanja? Gospodin Nauci, hvala lijepa za vaš prispevek. Imam pa naslednje vprašanje. Glede na to, da prihajate iz Ministrstva za izobraževanje, me v zvezi z zakonom o obrazovanju odraslih
zanima, kaj je predmet tega zakona ali drugače, kaj ureja konkretno ta zakon. To je prvo vprašanje. Drugo vprašanje, kakšna je relacija tega zakona do formalnega izobraževanja mladine? Drugi dio pitanja je vezan za formalno obrazovanje, ako sam dobro razumjela. Znači kako se Zakon o obrazovanju odraslih povezuje ili naslanja na formalno obrazovanje. On se sprovodi kroz javne ustanove, znači srednje škole, ne? Nisam dobro. Jesam u pravu? Provode se znači programi u skladu sa nastavnim planom i programom kroz znači javne ustanove na nivou kantona. Sad prvi dio pitanja nisam razumjela, ako biste mogli ponoviti na engleskom ili samo slušalce da uzmem. Šta je predmet Zakona o obrazovanju odraslih? Znači, Kaj ureja? pa kao i u svim državama, znači sticanje određenih sposobnosti, vještina, prekvalifikacije, dokvalifikacija, obrazovanje s ciljem da se osobe koje nemaju odgovarajuće obrazovanje mogu lakše na tržištu rada snaći, znači da mogu biti, ako se mijem reći, konkurentni i lakše doći do zaposlenja. Naravno, možemo pričati o cjeloživotnom učenju i o sticanju drugih nekih kvalifikacija u skladu sa interesima, ali ovdje, nažalost, ne možemo odvojiti onu komponentu tržišta rada i potrebe da se na tržištu rada ipak ljudi povežu, znači kroz obrazovanje odraslih. Ali je mogoče na podlagi Zakona o obrazovanju odraslih pridobiti javnu listinu? Ja nisam mogu, samo slušalce, žao mi je, ali ne razumijem. Javnu ispravu, da li možete na osnovu... Mislim da naši polaznici ne stiču diplome, ali na ispravi im stoji da su osposobljeni za obavljanje određenih poslova. Da u tom kontekstu se izdaju javne isprave. Hvala vam, doviđenja.